Vlada Brčko distrikta odobrila je na jučerašnjoj sjednici Razvojno garantnom fondu sredstva za subvenciju dijela kamata za kupovinu prve nekretnine. Ovaj program se realizuje od 2018. godine, a od ove je uvedena i još jedna novina kako bi se riješilo stambeno pitanje mladih na prostoru Brčko distrikta. Sada, pored kupovine prve nekretnine, u program je dodata i izgradnja prve nekretnine, jer je i sama izgradnja rješavanje stambenog problema. I isto krediti, isti su uslovi sve i za izgradnju, do 100.000 konvertibilnih maraka kredite subvencionišemo. Ako je preko 100 kredit, mi ćemo subvencionisati do 100.000. Znači, da građani malo ne dođu u zabludu, nećemo ni predavati jer nam je kredit preko 100.000 konvertibilnih maraka. Za ove namjene iz budžeta distrikta izdvojeno je 400.000 maraka, a osnovni uslovi koje podnosilac zahtjeva treba da ispunjava su: da je do 40 godina starosti, da ima prebivalište na teritoriji Brčko distrikta minimum 3 godine od trenutka predavanja zahtjeva, da je kredit do 25 godina roka otplate. I ono što hoću da naglasim, da program nije za bračne parove, nego za sva mlada lica do 40 godina starosti, bez obzira na bračni status. Vlada je jučer Razvojno garantnom fondu odobrila i tekući transfer za realizaciju programa subvencionisanja dijela kamate za kredite preduzećima, preduzetnicima i poljoprivrednim gazdinstvima za 2023. godinu u iznosu od 1.200.000 maraka. Već ranije u aprilu je usvojen već program za subvencionisanje dijela kamata za pravna lica za 2023. godinu. Juče je potpisan ugovor sa vladom i očekujemo u narednih par dana da bude izvršen transfer sredstava i onda mi krećemo dalje u proceduru raspisivanja javnog poziva. Osim za 2023. vlada je u istom iznosu odobrila sredstva i za program iz 2022. godine, koji zbog određenih tehničkih problema nije bio blagovremeno realizovan. Tako da ćemo mi do kraja godine imati dva programa subvencionisana kamata za 2022. i za 2023. godinu, s tim što će prvo ići isplata za 2023. godinu, pa će nakon toga ići za 2022. A što se tiče subvencije dijela kamata za prvu nekretninu, mi čekamo, sada je usvojen program, da se potpiše ugovor, da se izvrši transfer i onda mi opet krećemo u dalju proceduru. Ristanićeva napominje da se sva sredstva isplaćuju retroaktivno, to jeste nakon što korisnici subvencije dostave potvrdu iz banke o uplaćenoj kamati za prethodnu godinu i ostalu pripadajuću dokumentaciju potrebnu za realizaciju ovih programa.